Zbirka sadrži 12 priča i jednu pesmu u prozi. Reč je o pričama nastalim u poslednjih nekoliko godina. Pisane su dijalektom i oslikavaju vranjski duh i mentalitet. Osim autorke, na promociji su govorile i recenzenti profesor dr. Stana Smiljković i Slavka Stojanović. Odlomke iz priča čitali su glumac Dragan Stanković i učenici tehničke škole. U programu je učestvovao i Ekrem Mamutović, koji je zvucima svoje trube podsjetio na Vranje, o kome Branka Marković piše u svojim pričama. Knjiga je štampana sredstvima koje je autorka dobila na konkursu za projekte u kulturi, a izdavač je Centar za talente u Vranju. Kompletnu atmosferu sa promocije pogledajte idućeg utorka, 25. novembra, u 15 sati i 20 minuta u emisiji Kult Art.